Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Vlatko Stjepović, vi gledate emisiju Bez uputa. Emisiju o zdravlju i medicini na programu Atlas televizije. I u današnjoj emisiji, poštovani gledalci, savjetujemo, informišujemo, edukujemo, a sve sa jednim ciljem da unaprijedimo vaša znanja iz oblasti medicine i zdravlja, a samim tim i omogućimo da svima vama koji vodite računa o svom zdravlju dobijete dodatne informacije, a oni koji to pak ne čine, da ih potaknemo jednostavno da od sada počnu i da vode računa o svom zdravlju. Ako smo od prošloj emisiji govorili o vantjelesnoj oplodnji kao jednom postupku rešavanja bračnog steriliteta i govorili upravo o oplodnji jajnih ćelija i embriona, evo, u nastavku te priče za ovu emisiju opredijelili smo se da govorimo o matičnim ćelijama, svjesni činjenice da se sve više u javnosti, kako stručnoj, tako i opštoj, govori upravo o upotrebi matičnih ćelija u službi liječenja određenih oboljenja. Pa dakle, o svemu ovome, o načinu uzimanja uzorka ili matičnih ćelija, do samo procedure čuvanja u banci matičnih ćelija, razgovarat ćemo u današnjoj emisiji i pokušati da vam približimo ovu tematiku sa našim i vašim današnjim gostima. Pa prije svih, sa nama je danas Slavica Vujović, magistar molekularne biologije i biohemije. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Bez uputa. Dobar dan. Sa nama je i doktor Predrag Jovović, specijalista ginekologije i akušerstva, endokrinologije. Dobar dan, doktor, i dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Sa nama je i Jadranka Radović, specijalista ginekologije i akušerstva. Dobar dan i vama. Dobar dan. I Slađana Živanović, direktorka BioSave, da tako kažemo, ili firme koja se upravo skladišti ili je zadužena za ugovore samom čuvanju matičnih ćelija. Dobar dan i vama i dobrodošli. Dobar dan, hvala. Pa evo, počeli bi prije svega da upoznamo naše gledaoce, ako se slažete, šta u suštini predstavljaju matične ćelije. Da približimo malo sami pojam matičnih ćelija. Da. Kao što mi samo ime govori, matične ćelije predstavljaju ćelije našeg početka, odnosno izvorišne ćelije od kojih su nastali svi tipovi ćelija. Poznato je da postoji oko 200 tipova različitih ćelija, a poznata je i činjenica da su nastale oplodnjom jajne ćelije i spermatozida, odnosno spajanjem haploidnih struktura u jednu diploidnu strukturu, odnosno formaciju zigot. Možda djeluje malo fascinantno da iz jedne ćelije nastanu sve naše ćelije, ali upravo na tom putu su bile glavne matične ćelije. Da li je to upravo uloga matičnih ćelija? Znači da razvojem iz njih, evo rekli ste dilom, ali nastaju i svi organi, svi tkiva. Da li je to osnovna uloga matičnih ćelija? Nešto što matične ćelije diferencira u odnosu na naše druge ćelije jeste njihova nespecijalizovanost. Šta to znači? Znači da su one potencijal za formiranje bilo kog tipa naših ćelija. Znači imaju mogućnost diobe i imaju mogućnost da od osnove njih nastanu sve naše različite ćelije. Znači, odlikuju se nespecijalizovanošću. Šta to znači? Znači da genska struktura koja se nalazi u svim našim ćelijama, iako je identična, da u nekim ćelijama jedna grupacija gena bude otključana, a u nekim druga i od toga zavisi funkcija i uopšte ekspresija svake druge ćelije. Znači, u suština svega je otključavanje i zaključavanje gena, a prapočetak su matične ćelije. Evo, doktore Jović, interesuje me vaše, s obzirom na vaše zaista jedno veliko iskustvo u oblasti prije svega ginekologije, akušerstva, ali vaše mišljenje o matičnim ćelijama i tumačenje u naučnu valorizaciju ili u službi liječenja određenih oboljenja? Pa evo, kao što je prethodni govornik rekao, te ćelije odlikuje ta nespecifičnost, što znači da se iz njih razvijaju druge specifične ćelije. Ta pretpostavka je u stvari iskorištena ili poslo se od te pretpostavke s namjerom da se dokaže da li mi te ćelije možemo da iskoristimo kao na neki način rezervne dijelove za automobil ili za neku mašinu. Način na koji ćemo te matične ćelije pretvoriti u određene specifične ćelije određenih tkiva ili organa je još uvijek nedovoljno poznat, još uvijek je predmet
velikih naučnih istraživanja i radova, ali u svakom slučaju pretpostavka da iz takvih ćelija nastaje naš organizam znači je iskorištena da sa tim ćelijama pokušavamo da i određene greške, određene bolesti do kojih kasnije u životu dolazi iz rezerve, znači iz tih matičnih ćelija koje skladištimo na početku još dok one postoje ili mada i one postoje u čitavom životu u određenoj maloj količini, znači da pokušamo da njima da kažemo zaliječimo, zamijenimo, ispravimo određene greške koje život u bolesti, u nekom poremećaju nosi. I gdje se tu stiglo? Znači, evo, svjedoci smo da kako koja godina, složit ćemo se da je u zadnjih 3 decenije pogotovo došlo do ekspanzije, možemo slobodno reći, i priče na ovu temu i upotrebe matičnih ćelija, ali ta brojka upravo licitira se sa tim tretiranjem broja oboljenja. Pa smo sad svjedoci da imamo i do 70-ak oboljenja gdje se upustilo, tako kažemo, u naučna istraživanja. Sama činjenica da se taj broj povećava iz dana, dan iz godine u godinu, nam u stvari govori o tome da se sve više napreduje u nekim istraživanjima. Inače, moram da vam kažem, ja kao kliničar nemam baš potpun i precizan uvid u predklinička ispitivanja. Ono što običan čovjek mora da zna da bi nešto bilo iskorišteno i upotrijebljeno u svakodnevnoj praksi koju mi praktikujemo, kliničari koji liječimo pacijente, potrebne su nekad godine, decenije, a nekad i više mukotrpnog ispitivanja u nekim laboratorijama od strane ne ljekara, nego od strane naučnika različitih struka, prvenstveno u ovom slučaju biologa, genetičara i drugih, koji će na razne načine, pa naravno u saradnji i sa kliničarima, znači učiniti da se te ćelije na neki način određenim procedirama učine podobne za određene bolesti. Činjenica da je tih stanja u kojima se pominje, da one se upotrebljavaju, sve više je u stvari znak da se na tom polju intenzivno radi i da je ono obećavajuće. Iako su, moram priznat, u kliničkoj praksi, znači klinička praksa je nešto što je potpuno drugačije od eksperimentalnih, predkliničkih istraživanja. Znači, u kliničkoj praksi je relativno mali broj takvih oboljenja u odnosu na ukupan broj, ali sa nekom perspektivom da to u nekom doglednom vremenu bude puno više. Evo, doktor Karadović, vi kao svakako i ginekolog, možemo slobodno reći, neko ko ima svoje pacijente po inerciji iz oblasti ginekologije, vaše jedno tumačenje ili, evo, interesuje me vaše razmišljanje o matičnim ćelijama. Vi ste neko ko ima ordinaciju konkretno u Budvi, gdje ima svoj opseg pacijenata. I šta vi razmišljate uopšteno, možemo reći, o matičnim ćelijama? Pa kao što su moji prethodnici rekli, svako iz svog ugla, treba prvenstveno podvući značaj pluripotentnosti, multipotentnosti tih matičnih ćelija koje se embrionalno prvenstveno nalaze u embrionu i kasnije kod odraslog čovjeka i koje nemaju baš toliki potencijal i toliku potentnost kao embrionalne ćelije, ali u svakom slučaju u toku cijelog života čovjeka se nalaze u kosnoj srži, rebrima i dijele se i postoji njihova pluripotentnost i jedna ogromna rezervna snaga da se razviju ka raznim tipovima ćelija. Cijelog života su uključene u procese hematopoeze, prevedeno krvotvorni organ, znači ćelije krvi. Stvaranje ćelije. Stvaranje ćelija krvi, jeste. Dalje, imunopoeze, limfocite, ćelije odbrane. U kulturama tkiva, više eksperimentalno, da se stvaraju ćelije centralnog nervnog sistema imaju sposobnost proliferacije. Dakle, i to je cilj nekakvih laboratorijskih eksperimentalnih istraživanja. Izvinjavam se, rekli ste odakle, samo nalaze se u koštanoj srži. Jeste. Ali odakle sve mogu da se dobije, da se uzme uzorak matičnih ćelija? Pa, 88. godine je počela nekakva klinička primjena, to su bili neki početci. Pionir profesorka Glickman u Parizu koja je koristila za izlječenje jednog dječaka sa leukemijom. Ćelije uzete iz kosne srži djevojčice koju je ciljano rodila majka tog dječaka. I tada je prvi put došlo do ozdravljenja
i izlečenja tog mladića i prvi put jednog ogromnog rezultata u kliničkoj praksi. Kasnije, kao što je kolega rekao, stvar je i kontroverzi i stvar je ogromnog novca i stvar je zakonske osnove kuda idu ta ispitivanja. Vi ste svjesni da nije u svim zemljama u svijetu blagonaklono gledano na bilo kakav eksperimentalni rad sa embrionima. Što je potpuno normalno da se radi za takvu vrstu istraživanja. Kod odraslog čovjeka te stem ćelije, pluripotentne matične ćelije, više nemaju tu ogromnu mogućnost, nego su sužene. Sužena je mogućnost. I zbog toga je ovaj pokušaj dobijanja matičnih ćelija iz pupčane vrpce odličan. I treba ga podržati. Možemo li tu napraviti paralel da je i iz koštane srži, konkretno iz bedrene kosti, vrlo bolno uzimanje uzorka? Vrlo bolno. I s obzirom da nisu više ni te ćelije u tom stanju ili obliku koji je iz pupčane vrpce. Tačno. Vi dobijete raznu količinu materijala iz pupčane vrpce. Bezbolno je za majku i za bebu. I tu postoje kontroverze. Ali u suštini dobijete između 20-50 ml materijala koje se kasnije prerađuju i zamrzavaju na apsolutnoj nuli. Dakle, vitalnost tih ćelija očuvana pri odmrzavanju kasnije i koristimo u nekim eventualnim stanjima bolesti leukemija, Parkinsonove bolesti, kod moždanog stabla, preloma i tako dalje, da se u dijabetesa tipa 1 da se pokuša pomoći. I sad kažem vam, to je odličan i revolucionarni odličan pokušaj i to bi trebalo podržati sve snage. Evo, kada govorimo, znači, konkretno za Crnu Goru, imamo i firmu BioSave, koja je zastupnik banke matičnih ćelija Vita34 iz Leipciga. Možemo slobodno reći prve u Evropi, koja je jedan kvalitetan način i uz jedan kvalitetan program čuvanja ćelije i same upotrebe kasnije ili blagovremenog dostavljanja ćelija dostupna i u Crnoj Gori. Pa evo, vi kao izvršni direktor ove firme možete nam približiti od kada ste uopšte prisutni u Crnoj Gori i osnovne neke, da tako kažemo, podatke o Vita34. Mi smo počeli sa radom firma BioSave septembra mjeseca prošle godine. Tada su otvoreni predstavništva u Makedoniji, Bosni i Hercegovini. Sada je u otvaranju predstavništva u Rumuniji BioSave-a. Imali smo proceduru otvaranja firme, sklapanja ugovora sa bolnicama. Kad smo završili svu proceduru, počeli smo sa radom. Predstavnici smo biobanke Vita34 iz Njemačke i iz Leipciga. Vita34 je osnovana 1977. godine u Njemačkoj. Osnovao je dr. Eberhard Lampeter zajedno sa nekoliko svojih kolega. On je među prvima u svojim istraživanjima prepoznao potencijal matičnih ćelije iz pupčane krvi i razvio metodu da se taj dragoceni dar prirode trajno i konzervira. Vita je jedna od najvećih privatnih banki na svijetu, ima oko 90.000 klijenata. Uzoraka, ali tako? Uzoraka, 90.000 uzoraka skladištenih. A od toga su 23, znači oni imaju registrovano, 23 tretmana uspješno odrađena. I liječili su se pacijenti od dijabetesa tipa 1, leukemije, moždanog oštećenja i aplastične anemije. U redu, evo malo ćemo kasnije i o samoj, da kažemo, proceduri. Ako je neko već zainteresovan za tu ili aranžman ili ugovor sa BioSave-om, ali i doktor Jović je rekao izvorno bavljanje sa matičnim ćelijama, naravno prepušteno ili po inerciji pripada biologije kao grani. Pa nam možete reći gdje je indikovana upotreba ili gdje je ovo što smo malo prije i rekli. Svjedoci smo da iz godine u godinu sve veći broj tih oboljenja gdje je upotreba ili istraživanje u upotrebi i liječenje određenih oboljenja, ali gdje je primjena matičnih ćelija dala konkretne i dobre rezultate?